Sala filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Kraljevu bila je mala da primi sve one koji su bili zainteresovani da čuju o subvencijama malim preduzetnicima koje finansira kompanija Philip Morris, a sprovodi je neka nevladina organizacija iz Niša. Došli smo danas u Kraljevo kao prošle godine da prezentujemo program Pokreni se za posao koji finansijski podržava kompanija Philip Morris, a sprovodi nevladina organizacija Eneka iz Niša. Kao donacija daje se 220.000 dinara za pokretanje ili unapređenje poslovanja. 220.000 dinara su namenjene za kupovinu opreme koja je neophodna da bi se pokrenuo ili unapredio posao, a poziv da učestvuju u novom programu, odnosno da konkurišu za ova bespovratna sredstva, imaju sva zainteresovana lica koja žele da se bave nekom delatnošću koja je iz oblasti proizvodnje, zanatstva, usluge ili poljoprivrede. Dakle, vrednost donacije je 220.000 dinara, a pored donacije u opremi, svim dobitnicima donacije biće omogućeno pohađanje poslovnih i stručnih obuka iz preduzetništva, marketinga, prodaje itd., a i besplatno stručno savjetovanje u narednom periodu, odnosno minimum narednih 2 godine. Svi koji danas nisu došli mogu obrazac za prijavu da preuzmu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje ili da preuzmu sa sajta Pokreni se za posao. Osnovni kriterijum za dobijanje ove subvencije je održivost projekta za koji korisnici apliciraju, ugovorna obaveza je 2 godine, a kako ističu neki, cilj je da se i nakon tog perioda posao razvija.